Gdje si bolani? Simo, gdje si bolani? Gdje si u finalu, gdje si bolani? Gdje si Simke? Gdje si u finalu, gdje si? Gdje si Simke, gdje sam? Gdje si? Pa čet tamo, gdje si u finalu, čet jebim ga ja. Ja sam skunjam. Gdje si u finalu, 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 gdje si u finalu,